Nakon uspešno realizovanih akcija prikupljanja krvi u Novom Miloševoj Bočaru na inicijativu Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, a u saradnji sa Crvenim krstom Nove Bečeji, održat će se i vanredna akcija u Novom Bečeju na novoj lokaciji u prostorijama Novog opštinskog udruženja penzionera na adresi Maršala Tita 17. A razlog za ovu vanrednu akciju je nedostatak krvi. Mi smo imali 2-3 poziva iz Zavoda za transfuziju uz nekako insistiranje i da ne kažem želju da organizujemo jednu vanrednu akciju. Tako smo dogovorili da ta akcija se održi u četvrtak 1. aprila od 9 do 12 časova u novom udruženju penzionera u Novom Bečeju. Oni su nam te prostorije ponudili svestrano, ja im se zahvaljujem obzirom da je to adekvatan prostor. Ima dosta prostora što je za ove situacije mnogo bitno, da bi se držala distanca, da bismo mogli sve epidemiološke mere da ispoštujemo i da bi evo krv koja je toliko dragocena ipak prikupili i pomogli onima kojima je to najbitnije. Podsećamo, građani koji su u prethodnom periodu primili COVID-19 vakcinu moraju posjedovati dokumentaciju iz koje se vidi koja je vrsta vakcine u pitanju. Ukoliko se radi o vakcini proizvođača Moderna, Pfizer i Sinovac koje su inaktivisane ili RNK vakcine, nema odlaganja davanja krvi, dok se u slučaju vakcina čiji su proizvođači AstraZeneca, Sputnik V i Janssen sa virusnim vektorom, davanje krvi odlaže za 2 nedelje. Ukoliko ne postoji podatak o vrsti primljene vakcine, davanje krvi se odlaže za 4 nedelje uz napomenu da osobe koje su primile COVID-19 vakcinu nemaju pravo da doniraju rekonvalescentnu plazmu.